Na poziv Regionalne privredne komore Valjevo danas su se u velikoj skupštinskoj sali pojavili visoki predstavnici Uprave carina kako bi ovdašnjoj poslovnoj zajednici predočili ključne stvari vezane za adekvatnu primjenu propisa iz Međunarodnog sporazuma o slobodnoj trgovini u zemljama centralne Evrope. Sastanak je organizovan u pravom trenutku, budući da je sporazum CEFTA 2006 na snazi od 24. oktobra prošle godine, što će reći sasvim dovoljno vremena da se izvuku određena iskustva, ali i još jednom ponove konkretne pogodnosti naše države kada su u pitanju buduće strane investicije. Jedna od bitnih ključnih novina jeste ta dijagonalna kumulacija, mogućnost kumuliranja porekla ne samo sa zemljom partnerom, kako je to bio slučaj po bilateralnim sporazumima, već i šire za ceo region, a i mogućnost u nekoj bližoj perspektivi i van CEFTA regiona prema Evropskoj uniji, prema zemljama EFTA i prema Turskoj. Trenutni partneri Srbije jesu sve članice, potpisnice CEFTA sporazuma, znači sve zemlje između sebe mogu kumulirati poreklo. Znači, materijali koji dolaze u Srbiju konkretno sa dokazom o poreklu smatraju se domaćim ukoliko se ugrađuju u finalni proizvod koji će se kasnije izvesti u region. Ta mogućnost dijagonale i van regiona CEFTA jeste data kroz sporazum, ali je uslovljena određenim kriterijumima i normama, između ostalog i svaka od članica mora imati sporazum o slobodnoj trgovini prema zemljama Evropske unije, recimo ili Turskom ili EFTA, i ti sporazumi moraju biti bazirani na identičnim pravilima i treći još jedan uslov jeste da svaki od tih sporazuma mora imati u sebi protokol, odnosno mogućnost koja dozvoljava kumulaciju porekla. Srbija trenutno nema takav sporazum, postoje članice u CEFTA sporazumu koji imaju sporazum i van ovoga CEFTA prema Evropskoj uniji konkretno ili prema Turskoj, ali to je nešto što je neka bliža perspektiva regionu, odnosno privrednicima iz Srbije, obzirom da je taj sporazum o stabilizaciji i pridruživanju pred potpisivanjem. Sporazum CEFTA bez sumnje će olakšati poslovanje srpskim privrednicima, jer ako već imate mogućnost da svoju robu plasirate na tržište od blizu 30 miliona potrošača, a da pritom niste opterećeni troškovima carine i drugim dažbinama koje sam sporazum isključuje, jasno je da dobijate jednu veliku konkurentnost, što će u priličnoj meri ukloniti monopol cena. U krajnjem ishodu sve ovo ide na ruku potrošačima, ali naravno treba imati u vidu da pomenuti dokument uz široke mogućnosti za izvoznike podrazumeva i precizno definisane obaveze.